na inicijativu gradonačelnika Vladana Vasića, ali i na osnovu potreba, realnih potreba stanovništva, naročito starog, gradska uprava krenula je u projekat realizacije domskog smještaja za stare i odrasle. Tri zakona se odnose na domski smještaj za stare i odrasle, to je Zakon o socijalnom stanovanju, Zakon o zdravstvenoj zaštiti i Zakon o socijalnoj zaštiti. Tim povodom formirana je radna grupa, evo imali smo već 3-4 sastanka i krenuli smo ozbiljno u realizaciju projekta izgradnje doma za stare i odrasle. Zakonska regulativa, naročito Zakon o socijalnoj zaštiti, daje jasnu sliku, jasne zakonske okvire za realizaciju projekta izgradnje doma za stare. Na zadnjem sastanku danas su razmatrane potencijalne lokacije. Definisane su buduće dve potencijalne lokacije koje zadovoljavaju prostor za izgradnju budućeg domskog smještaja koji će najverovatnije biti paviljonskog tipa i koji će zadovoljiti sve najmodernije standarde i uslove za smještaj starih. Najvjerojatnije te dve lokacije podrazumevaju minimum 5-6 hiljada kvadratnih metara. Grad Pirot ima te dve lokacije. U toku je razmišljanje o odabiru lokacije na osnovu nekih iskustava koje ćemo u narednom periodu dobiti, konkretno obilaskom nekih reprezentativnih domova za stare sa najmodernijim uslovima i standardima u Srbiji, a možda i u nekim okolnim zemljama, i to ćemo na osnovu tog dobijenog iskustva o domskom smještaju na kraju doneti odluku o budućoj lokaciji, a također i o budućem objektu.